Dobro večer, poštovani gledalci, pratite nove talase televizije Jedinstvo, ja sam Enes Radetinac, a ovo su najvažniji događaji dana. Kada će Novi Pazar dobiti javne toalete? Opština Tutin osnovala fondaciju za dom zdravlja. U Novom Pazaru smanjen broj falsifikovanih novčanica. Predsjednik opštine Raška najimućniji. I sutra toplo, temperatura do 37 stepeni. Vreme je za odmor. Agencija Eko. Novi Pazar je jedan od retkih gradova u Srbiji koji nema javni toalet. Građani ovog grada smatraju da to pitanje mora hitno da se reši. S druge strane, glavni urbanista grada Elvir Hamidović rekao je za televiziju Jedinstvo da Novi Pazar mora imati javni WC i da se radi na tome, a konkretne informacije će imati uskoro. Da li mislite da je Novom Pazaru potreban javni WC? Da, naravno. U zadnjih 10 godina je baš se javila potreba za to. Da. U svakom gradu je potrebna ta infrastruktura. Ja mislim da jeste. Mnogo potrebno, ne malo, nego puno je potrebno. Kako bi opština Tutin dobila savremeni dom zdravlja i na taj način ova ustanova postala opšta bolnica, lokalna samouprava osnovala je fondaciju kako bi prikupili novčana sredstva za opremanje te ustanove. Predstavnici lokalne samouprave opštine Tutin kažu da su na ovaj korak bili prinuđeni jer nisu dobili finansijsku podršku od strane države. Mi smo pre dva dana imali donatorsku večeru u Tutinu koju je priredio predsjednik opštine povodom 620 godina postojanja opštine Tutin i osnivanja fondacije na koju se odazvao veliki broj naših ljudi, ljudi koji rade u inostranstvu, poznatih ličnosti, ambasada, direktora javnih preduzeća, preduzetnika, poslovnih partnera, naših preduzetnika itd., gdje se prikupilo negde oko 8 miliona dinara na donatorskoj večeri i gdje mi očekujemo dalju akciju fondacije koju ćemo sprovoditi i u drugim sandžačkim opštinama, u gradovima, u Turskoj, u Evropi i tako dalje, kako bi do kraja godine, ukoliko uspemo, završili aneks opšte bolnice, kako bi kupili sve te aparate koji su neophodni za lečenje naših sugrađana. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, u Novom Pazaru smanjen je broj falsifikovanih novčanica, dok je u ostatku Srbije taj vid kriminala povećan za čak 13%, a u saopštenju Narodne banke Srbije se navodi da je u prvoj polovini godine otkriveno čak 3023 komada falsifikovanih novčanica. U prvih šest meseci ove godine u Novom Pazaru pronađene su dve falsifikovane novčanice i to jedna od 2000 dinara i jedna strana falsifikovana novčanica od 50 evra, dok u periodu januar-jun 2015. godine pronađeno je pet falsifikovanih novčanica i to dve od 1000, jedna od 2000 dinara i dve od 100 evra, što govori da je taj vid kriminala u Novom Pazaru smanjen za čak 50%. Na području opštine Raška u periodu januar-jun ove godine otkrivene su dve falsifikovane novčanice od 50 evra, a u istom periodu 2015. godine nije bilo otkrivenih falsifikovanih novčanica. Na području Brusa od početka godine pronađene su četiri novčanice za koje se sumnja da su falsifikati, od kojih su tri strane i jedna domaća valute, dok je za isti period prošle godine pronađena samo jedna takva novčanica. Na području Aleksandrovca nije bilo evidentiranih slučajeva pronalaska falsifikovanog novca. U Srbiji se prema podacima Narodne banke Srbije od dinarskih apoena najviše kopiraju novčanice od 2000, 1000 i 500 dinara, koje zajedno čine 94,1% broja ukupnih dinarskih falsifikata, a kada je reč o stranom novcu, na meti falsifikatora su najviše novčanice od 100 dolara, 50 i 100 evra. Prema izveštajima o imovini koje su novoizabrani predstavnici opština Sjenica, Tutin, Raška i gradonačelnika Novog Pazara dostavili Agenciji za borbu protiv korupcije, najveću platu i najviše prijavljene imovine ima predsjednik opštine Raška, Ignjat Rakitić, prenosi Radio 100+.
Naime, primanja Igneta Rakitića kao predsednika opštine su 91.269 dinara, 400 dinara više nego u prethodnom mandatu i 1 dinar više nego što je plata novog gradonačelnika Novog Pazara, Nihata Biševca. Rakitić Agenciji za borbu protiv korupcije prijavio i da je vlasnik dvosobnog stana od 75 kvadrata koji je izgradio porodičnim sredstvima, kao i poslovnog prostora od 60 kvadrata i vikendice od 70 kvadrata koje je dobio u nasledstvo. Predsednik Raške ima najvredniji vozni park. U njegovoj garaži se nalazi Audi A6 iz 2005. godine, kao i dve godine stariji motocikl marke BMW. U imovinskoj karti gradonačelnika Novog Pazara Nihata Biševca, pored plate od 91.268 dinara, navedeno je da je vlasnik 2/3 građevinskog zemljišta, površine od 1,69 hektara, koje je nasledio, ali i da u svom posjedu nema nekretnine. Biševac je agenciji prijavio da je vlasnik 20% akcija radio televizije Novi Pazar, nominalne vrednosti od 19.812 dinara, kao i da ima u ušteđevanju, ali nije naveo koliko. Kada je reč o predsjednicima opština Tutin i Sjenica Šemsudinom Kučevićem i Hazbom Ujovićem, oni agenciji nisu davali informacije o tome da su ponovo izabrani na te funkcije i eventualne promjene u njihovom imovinskom stanju, pa su i dalje na snazi njihovi izveštaji iz 2012. odnosno 2014. godine. Petogodišnja devojčica Rejha Fezić iz Rožaja boluje od cerebralne paralize i ima povremene epinapade koji su prouzrokovali fizička, čulna i mentalna oštećenja, što je posledica povrede mozga prilikom porođaja. Kako bi Rejha započela proces lečenja i svoju životnu borbu da progovori i prohoda, potrebno je otići u Nemačku i na detaljne preglede, zašto je potrebno više od 10.000 evra. Svi koji žele da pomognu maloj Rejhi u izlečenju, to mogu učiniti uplatom sredstava na žiro račun. Detaljnije o tome u prilogu državne televizije Crne Gore. Adisa i Admir Fejzić bili su uspješni studenti treće godine pravnog i fakulteta za menadžment. Imali su samo najljepše planove za život i požurili da ih ostvare. Vjenčali su se i dobili djevojčicu Rejhu. Nana je bila spremna da pomogne u odgoju kako bi mladi par nastavio školovanje. U tom naumu ih je samo nekoliko mjeseci nakon Rejhinog rođenja spriječila dijagnoza koja je djevojčici ustanovljena nakon uočenih promjena i odlaska kod ljekara. Rejha boluje od cerebralne paralize, ne hoda, ne čuje i ne vidi. 5 godina traje njeno liječenje, ali pomaka nema. Posljednja nada je klinika u Njemačkoj. Da vidimo ako bude moglo da se ublaži taj spazam injekcijama. Poslali smo nalaze, doktor nam je preporučio da bi mogao da pokuša sa Rejhom nešto da se radi. U Njemačkoj su nam i dali taj mali tračak nade da postoji mogućnost da dijete može da bar u jednom pogledu bude malo bolje. Liječenje najsavremenijim medicinskim metodama, međutim, ima svoju cijenu. Fejzići su zabrinuti da li će uspjeti da sakupe novac, jer je za prve medicinske pretrage na klinici u Hamburgu potrebno više od 10.000 eura. Ukoliko bi savjeti ljekara bili da se nastavi sa terapijom, troškovi bi iznosili oko 65.000 eura. Roditelji žele da se maloj Rejhi pruži šansa za liječenje. Gajim neku nadu da ću moći pomoći svom djetetu bar malo, bar u jednom pogledu, bar da može da zove oca i majku. Ili prohoda, baci jedan korak bar, uspomagala nekada, samo da stavim svoje dijete na noge. Tad bi bio najsretniji čovjek na svijetu. Iako žive od socijalne pomoći, Fejzići se nikom nikada nisu obraćali za pomoć. Sugrađanin Jusuf Ćatović je posredstvom svoje humanitarne organizacije Rožaje odlučio da pokrene akciju kako bi se za Rejhu obezbijedila sredstva i što prije zakazao termin u njemačkoj klinici. Angažovat ćemo se u što višem broju, angažovat ćemo dijasporu, naše ovdje ljudi iz firme, sve ćemo angažovati da prikupimo ta sredstva kako bi pomogli Rejhi. Rastrzani između želja i mogućnosti, Adisa i Admir vjeruju to da će ljudi dobre volje poput Jusufa pomoći da petogodišnja Rejha ode na prijeko potrebne medicinske pretrage i terapije. Humana akcija pokazat će koliko smo solidarni i spremni da u granicama svojih mogućnosti podržimo malu Rejhu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Raški uhapsili su i po nalogu osnovnog javnog tužioca zadržali do 48 sati SV 52. godište sa područja Raške zbog osnova sumnje da je izvršio krivična dela nasilja u porodici i izazivanje opšte opasnosti. Sumnja se da je SV jutros oko 5 sati i 30 minuta fizički nasrnuo na suprugu, a zatim namjernom paljevinom izazvao požaru u porodičnoj kući koja je u potpunosti izgorela. U požaru nije bilo povređeni i nastradali lica.
Policijski službenici će osumnjičenog u zakonskom roku privesti osnovnom javnom tužiocu u Raški. Sport. Na predstojećim 53. međuopštinskim omladinskim sportskim igrama u Rogatici, opštinu Prijepolje predstavit će 110 sportista koji će se takmičiti u 9 sportskih disciplina. Prijepoljski sportisti takmičit će se ove godine na Mosi u Rogatici, u odbojci, bič voleju, košarci, malom futbalu, planinarstvu, ribolovu, šahu. Njih preko stotinu predstavit će Prijepolje onakvim kakvo jeste, gradom sporta. Za razliku od prošle godine na Mosi će otići i muška konkurencija košarkaša, dok je za ostale ekipe odlazak na ove igre postao tradicionalan. Prijepolje na 53. Mosi Rogatice 2016 će predstavljati 110 sportista u 9 sportskih disciplina. Nadamo se da ćemo ponoviti prošlogodišnji uspjeh kada smo doneli gradu 16 medalja i kada smo ekipno bili drugi grad, a ženska selekcija je uzela prvo mjesto. Na 53. Mosi u Rogatici u čak 11 sportskih disciplina učešće će uzeti i oko 80 sportista iz Nove Varoši. Oni očekuju da će ove godine rezultati biti bolji nego što je to bio slučaj prethodnih godina. Od svih učesnika se očekuje da daju svoj maksimum kao što je to bilo svih prethodnih godina. Rezultati sa prethodnih Mosi igara su... Nisu na zavidnom nivou, ali su takmičari se uredno spremaju i daće sve od sebe na ovim Mosi igrama. Mosi u Rogatici počinju 13. jula ove godine i trajeće sve do 17. Učešće na ovim igrama uzeće preko 2000 sportista iz čak 26 gradova i opština iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. A fudbalski klub Novi Pazar dogovorio je jednogodišnju saradnju sa napadačem Aleksandrom Đokovićem, dok je nekadašnji mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine Anit Travančić pojačao vezni red tog superligaša, objavio je danas fudbalski klub Novi Pazar. A nekoliko reči o vremenu reći će nam naša koleginica Kristina Petrović. U Srbiji sutra sunčano i tropski toplo, kasnije posle podne u severnim, zapadnim i planinskim predelima očekuje se jači razvoj oblačnosti, a ponegde i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Biće uslova i za kratkotrajne grmljavinske nepogode. Vetar slab do umeren, promenljivog pravca, na jugu Banata umeren do jak. Minimalna temperatura od 16 do 24, maksimalna dnevna od 34 do 38 stepeni. Pogledajmo još jednom najvažnije događaje dana. Kada će Novi Pazar dobiti javne toalete? Opština Tutin osnovala fondaciju za dom zdravlja. U Novom Pazaru smanjen broj falsifikovanih novčanica. Predsjednik opštine Raška najimućniji. I sutra toplo, temperatura do 37 stepeni. To bi bilo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje Novi Talas. Ostanite i dalje uz nas jer sledi intermeco koji smo zabeležili u Tutinu. A o čemu se radi, pogledajte odmah nakon Novih Talasa. Hvala za pažnju i prijatno večer.